A predsjednik Bošničkog nacionalnog vijeća, Estad i podpredsjednici vijeća, Muhedin Fijuljanin i profesor dr. Sajid Kačapor, danas su se sastali prilikom posete Sarajevu i sa rektorom univerziteta u Sarajevu, profesor dr. Rifatom Škrijeljom i sekretarom vijeća Kongresa bošničkih intelektualaca Emirom Zlatarom. Tokom sastanka delegacija vijeća predstavila budući program rada Bošničkog nacionalnog vijeća. Na sastanku je istaknuto da će se uspostaviti podrška u ostvarivanju studijskog programa na bosanskom jeziku u okviru memoranduma o saradnji između Državnog univerziteta u Novom Pazaru i Univerziteta u Sarajevu, ali i da će se u okviru istog memoranduma raditi na programima usavršavanja studenata, istraživačkim radovima, edukativnim seminarima i razmjeni studenata. Delegacija Vijeća sastala se i sa sekretarom Vijeća Kongresa bošnjačkih intelektualaca Emirom Zlatarom i sa njim razgovarala o unapređenju saradnje u okviru Ureda za koordinaciju bošnjačkih vijeća. Programom posjete delegacije Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sarajevu bio je planirani sastanak sa Rejsul Ulemom Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husejnom Efendijom Kavazovićem koji ovog puta nije bio realizovan.